uz moju bih dalje je bliže. Održan je sastanak rukovodstva HDZ-a Bosne i Hercegovine i HDZ-a 1990, predvođen predsjednicima Draganom Čovićem i Ilijom Cvitanovićem. Zaključeno je da je nužna izmjena izbornog zakona i ustava kako bi se Bosna i Hercegovina konačno stabilizirala i dobila legitimno predstavljanje. Složni su i da se moraju spriječiti zloupotrebe u izbornom procesu, a da izmjene izbornog zakona može donositi isključivo državni parlament. Igra mačke i miša oko formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini. Vijeće ministara ne može biti formirano dok se ne formira federalna vlast. To je poruka Stranke demokratske akcije. Sa druge strane, SNSD želi što prije formirati državnu vlast. Traže da se to pitanje ne vezuje za federalnu vlast. Kako se je očekivalo, komplikacije oko formiranja vlasti su počele. Ko gdje ima mogućnost da blokira ili požuruje, to i čini. SDA, HDZ i SNSD imaju većinu i mi ih pozivamo da to pretoče u budući sastav vijeća ministara, da formiraju vijeće ministara. Nema razloga da nas sve iscrpljuju nekakvim pregovorima. To tvrde iz SDP-a. Iz DF-a kažu da je formiranje vijeća ministara strateško pitanje za Bosnu i Hercegovinu. Ukoliko se formira vijeće ministara prije implementacije izbora na federalnom nivou, njihov cilj bi bio da se federacija valja u političkom blatu neograničeno vrijeme, smatra John Lagić. Za imenovanje novog vijeća ministara suštinsko i ključno pitanje koje je zapravo po mom ubjeđenju trenutno najvažnije političko strateško pitanje u Bosni i Hercegovini jeste da li će taj mandatar sprovesti odluke institucija Bosne i Hercegovine donesene u prethodnom razdoblju vezano za nastavak NATO puta Bosne i Hercegovine i aktivacije akcionog plana za članstvo NATO savezu. Za eksperte ustavnog prava vijeće ministara bi se moglo konstituisati bez problema. Ipak popuna Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usko je vezana za popunu Doma naroda Federacije. Ne može se državna vlast, bar parlamentarna skupština BiH, konstituirati bez konstituiranja federalnog Doma naroda. To je naprosto nemoguće. Moguće je zaista formalno pravno konstituirati vijeće ministara na nivou Bosne i Hercegovine. Ali nije moguće konstituirati parlamentarnu skupštinu BiH bez da se konstituira parlament Federacije Bosne i Hercegovine u Obadanu. S druge strane, Zoran Tegeltija, koji je već na neki način predstavljen kao budući predsjedavajući vijeća ministara, za neke je sporan. Vidljivo da postoje strukture koje žele da ne dođe do konstituisanja savjeta ministara, jer je neophodno da kroz poslovnik i zakon o savjetu ministara proceduru vodi komisija za izbor predsjedavajućeg i članova savjeta ministara. Iz BiH bloka tvrde da bi upravo formiranjem vijeća ministara HDZ insistirao da se na dnevni red stave izmjene izbornog zakona u smislu dalje etničke podjele, kao uslov za završetak formiranja federalne vlasti. Ipak u HDZ-u tvrde da su oni za što skoriju uspostavu vlasti. Nadamo se da će bez obzira na ove blokade to se desiti i na razini države, jer tu je situacija, rekao bih, izborna nešto jednostavnija i mi nismo za blokiranje bilo kojeg procesa, pa niti za uvjetovanje procesa što se tiče različitih razina. S druge strane, SNSD-u se žuri jer, kako kažu iz opozicionih stranaka Republike Srpske, želi da što prije postojeće kadrovi iz Republike Srpske zamijeni SNSD-ovim. Mi smatramo da je najproduktivnija ona struktura vlasti koju čine izborni pobjednici iz Republike Srpske i Federacije BiH. Vidljivo je da ponovo postoje problemi u Federaciji BiH i to nije prvi put. Rok za formiranje vijeća ministara je probijen. Sasvim je sigurno da će sve stranke pokušati sada uzeti sve što mogu međusobnim uslovljavanjem, što i nije neuobičajena pojava na BiH političkoj sceni. Ipak sve su prilike da će se situacija pokrenuti s mrtve tačke tek nakon odluke Ustavnog suda o popuni Doma naroda Federacije. To bi trebalo otkočiti proces formiranja vlasti. Dok političke bitke traju, među brojnima najčešće je u fokusu ona između vječitih partnera SDA i HDZ-a. No ma kako prividne bile, ni tog privida nema u svim sredinama. I dok SDA i HDZ vode politički rat u većini kantona, na federalnom i državnom nivou, u Hercegovačko-neretvanskom kantonu dogovori se postižu brzo. Poslanici Skupštine HNK jučer su usvojili rebalans budžeta za 2018. godinu. Najavili su i usvajanje budžeta za 2019. u ponedjeljak.
Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona usvojila je rebalans budžeta u iznosu od 255 miliona konvertibilnih maraka. Nakon usvajanja sjednica je prekinuta te će biti nastavljena u ponedjeljak. Ministar financija u vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona podsjetio je da je budžet za 2018. godinu usvojen u zakonskom roku u financijskom okvirnom iznosu od 210 miliona konvertibilnih maraka. Sve ovo što će se dakle iskazati kao deficit vjerovatno po izvršenju budžeta ove godine, biće dakle nagomilane izvršne sudske presude u prethodnih 10-12 godina. Predsjednik vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona ističe da se prvi put u ove 4 godine ulazi u budžetski deficit, koji je knjigovodstveni, gdje su zaknjižene izvršne sudske presude od ranije u iznosu od 23 miliona konvertibilnih maraka. Mi prvi put u ove 4 godine ulazimo u proračunski deficit, istina on je knjigovodstveni deficit, gdje smo prvi put zaknjižili izvršene sudske presude od ranije u iznosu 23 milijuna, do sad smo njih vodili vanbilansno. Tomislav Martinović iz HDZ-a smatra da je budžet za narednu godinu planiran vrlo realistično, te da će moći izdržati nove kolektivne ugovore s ljekarima, radnicima u zdravstvu, policajcima, prosvjetnim radnicima. Tu prvenstveno mislimo na kolektivne ugovore sa sindikatom zdravstvenih djelatnika, znači liječnika i ostalih uposlenika. Vjerojatno se prati da su u toku usaglašavanja vezano za izmjene i dopune financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja, s obzirom da je prikazan suficit u tom zavodu za neki preko 10 miliona konvertibilnih maraka i prilike vlada treba, znači, da usaglasi stavove sa upravnim odborom Zavoda zdravstvenog osiguranja vezano za taj rebalans, odnosno izmjene i dopune financijskog plana Zavoda zdravstvenog osiguranja. Posljednjeg dana u ovoj godini Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona će prema najavama usvojiti budžet za narednu 2019. godinu. Budžet iznosi 222,7 miliona konvertibilnih maraka i trebao bi proći bez problema, kao i jučer rebalans za 2018. godinu od 255 miliona, jer je usaglašen između zastupnika HDZ-a i SDA.